Za starije sugrađane i ove godine povlastice za prevoz u gradskom i prigradskom saobraćaju na teritoriji Pirota. Penzioneri u gradu imaju pravo na povlašćeni prevoz na jednoj liniji gradskog saobraćaja i to oni sa primanjima do 20.000 imaju potpuno besplatan prevoz, a oni od 20 do 30.000 imaju 50% umanjenja. Ponavljam, penzioneri u gradu i osobe starije od 65 godina koji nisu na evidenciji penzionog fonda imaju pravo da na jednoj gradskoj liniji koriste ovu povlasticu. Penzioneri sa sela imaju pravo da koriste ovu povlasticu bez ograničenja u iznosu penzija, ali samo na liniji ka svom selu i nazad. Šta je recimo sa penzionerima iz grada koji imaju penzije između 20 i 30.000 dinara? Kao što sam rekao, između 20 i 30.000 dinara imaju pravo na 50% umanjenja karte i oni to pravo ostvaruju time što se kod prodavaca karte obraćaju sa penzionim čekom, dokazuju visinu čeka i ostvaruju pravo na povlašćeni prevoz. Znači, to važi i za one koji prvi put vade legitimaciju, a za one koji obnavljaju, odnosno nastavljaju korišćenje ove povlastice, već znaju naši sugrađani šta treba od dokumentacije, to je, kažem, penzioni ček, fotografija i bitno je da kažem da se ta markica godišnje plaća za gradsku liniju 2.500 dinara, a za liniju ka selima 3.500 dinara. U vreme predstojećih praznika i praznični red vožnje. Režim vožnje će biti onaj koji važi za praznike i za nedelju, tako da je smanjeni broj polazaka, ali već naši sugrađani koji koriste prevoz znaju koje su to linije koje funkcionišu u vreme praznika. Gradski i prigradski saobraćaj funkcioniše bez većih problema, kaže Pešić, i uz dobar odnos navodi sa privatnim prevoznicima koji obavljaju ove poslove kroz javno-privatno partnerstvo sa lokalnom samoupravom.